Dobrodošli u Agrar, emisiju o poljoprivredi i selu. Danas vas vodimo u Dragaš. To je mesto koje je vekovima poznato po ovčarstvu. A kakva je situacija danas? Može li se živeti od poljoprivrede? Mi nemamo mjesta, vidiš gdje prodajemo na ulicu ovdje. Znači nije nam baš gleda na pijac ovdje, kad mučimo se, narod nema pare, normalno što je. Šta da ti kažem drugo, ko sav Balkan i mi. Evo, sipamo. Aha. Surutka? Nije surutka, nego ovo je... Presolac. Presol. Za sir. Da. A recite mi, ovo kravlji sir? Da, kravlji, čisto kravlji. Čisto kravlji. Da, imam jako 50 krave, 40 muzne, nešto junice i tako. Pa ljudi više kupuju ovaj kravlji sir, malo je laganiji za ishranu i tako. Prodaje kompira, kašto ide i pazar. Pijac nekoga ide, neko je ovdje gdje ostavam, ne se prodava, eto, Albanija ide me. Tako. A recite mi, jer ljudi kupuju krompir? Ljudi kupuju, ne drugo ništa drugo. Ljudi drugo nema koji da ga kupi. Osim ljudi koji će kupi krompir. Koliko je po kilogramu? Kako se kreće cena? Cena protiv kupuje nešto cima. 30 centa. Po kilogramu? Dobar krompir? Pa dobar krompir. Ali nema trgovina, nema prodavanja. Kriza svek je defatila i tako. Hvala.
Kakve su karakteristike ovdašnjeg meda? Karakteristike ovog meda su što ovaj pčelari sa ovog terena ne šetaju pčele, nego to je čist livadski med na visini od 850 do 1200-300 metara i to je bitno je kvalitetan med, cvetni med, livadski med i tako. Drugo šta da vam kažem? Potpuno prirodno? Nema... Čisto prirodno, jer ovdje nema kukuruza, nema uljane repice, nema tako neke trave koje bi ugrozili kvalitet meda. Jedino što mogu da vam pokažem sad, da vidite gdje se pčele čuvaju i kako... Možemo da počnemo? I da ne čekamo, sredina je novembra, kratak je dan, idemo u goru. Sa ovih livada potiče čuveni goranski med. I miris, i ukus što bi rekli, ali sve prirodno. Tačka. Međutim, za početak mene interesuje nešto sasvim drugo. Ima li leba od meda? Da li se isplati vama? Pa koji se posao, koji se posao ne isplati? Ja mislim da se svaki posao isplati, pogotovo ovo je delikatan posao. Ovo je, ja smatram da je to jedan od kvalitetnijih poslova, ako se pravilno radi. A, je li, med koji proizvedete, gdje prodajete? Na pijaci u Dragašu ili idete malo dalje? Med koji se ovdje proizvede, da ga sakrijete, on ima da bude prodat. Ja mislim da sam vam sve rekao. Da, znači isplati se. Sada da vidimo kako je organizovan posao i koje su specifičnosti u proizvodnji. Ovdje kratka je paša pčela. Ona je negdje od maja mjeseca do 15. jula, do jula mjeseca. Onda se med vrca, onda se poslije vrcanje meda pčele tretiraju, spremaju za zimu i tako. Kratak je period. Koliko pčela može da radi, ili tako? Da, koliko pčela može da radi. I zato je ovdje možda kažemo na ovim područjima najkvalitetniji med, nema nikakve mešavine jog bagrema, jog četinara, jog uljanih repica, kukuruza, suncokreta, toga nema ovdje. Ovdje je samo eto taj čist livadski med, planinski. Koliko košnica imate? Pa ima sad tu negdje oko 55 do 60 košnica. Jel planirate možda da povećate ovaj broj pa, košnica vidi, ovdje u skorije smo, vreme? Ovdje smo u ovom skučenim, zbijenim selima, gore. Najveći problem je mjesto. Mjesto treba da bude sunčano, mjesto ne treba da bude izloženo severu, mjesto ne treba da bude u nekoj velikoj ladovini i tako. I vidio sam kod svih pčelara ovdje, najviše uskudevamo sa prostorijama, sa mjestom gdje nam pčele boravi i tako. Jeste vi jedini proizvođač meda ovdje ili... Ne, pa ima po selima, ima. Ima dosta ti, počinju da se bave se, do duše i ove nevladine organizacije iz opštine pomažu, idu ka tome da se to proširi ta proizvodnja, da se kvalitetnija da bude. Ja vam pomaže neko u proizvodnji? Pa ovdje momentalno ja sam sa ženom je i tako. Preko leta dolaze čerke i uglavnom, kad je najviše posla, imam. Sad ćemo da probamo ovaj med. Probaj. Svaka čast. UNDP podržava lokalne poljoprivrednike u Dragašu. Krenuli su od sagledavanja realne situacije i potreba. Odgovore su potražili od 179 lokalnih farmera. Na basis dimer tona, kimeritur kuptojem se
qasja jonë atë dragashit duhet jetë më ndryshe për arsye të resurseve të cilat janë jashtëzakonisht atraktive në krahasim me komunat dhe vendet për rreth. Mundem të them se si projekt kemi filluar punën së pari në gjetjen e përparësive konkurruese në treg për prodhuesit e dragashit, ndërkaq e kundërta ka qenë t'ju shmangemi dhënjës klasike të granteve. Kjo ishte arsyeja jonë e parë që ne jemi fokusuar në formën e pra zbatimit të strategjive në teren. Dobar dan, kako ste? Unë mirë me këtonë që 3 vjetë. Kjo është kultur e re në komunën tonë, që nga ka afrua UNDP-a programin. Kjo kulturë ma herët e na nuk ka egzistuar, por që tash është rritje sipër me të madhe. Da li se isplati ovaj posao? Je li vredan ovaj malinjak? Je li donosi para na kraju kad kjo, sve? Kjo është shumë kulturë mirë që paguhet, edhe shumë bjerë pare, edhe shumë e leta për punim. Vetë që duhet pak maron të që duhet me mles, me fëmijë, me kësi, se shumë je kontribut mirë. Edhe shumë punë e letën për buqit e për këtë. Ko radi ovde u ovo malinje? Ku vaša cela porodica ili vi sami? Imate li tržište za... Kemi familjarën, unë kom 7 djeme një qikë, këtë familja pënëm tu, mirëna me këtë aktivitetin edhe kemi shqitjen të hitë Floresi. Pored toga što se bavite malinarstvom, vi prikupljate i šumsko bilje, je tako? I lekovito ovo? Unë biram edhe me bimet mjekuse aromatike edhe me frutët e malit. Njënë si jonë të qajat, bimet shëruse, boronicën mëllesh, mëlla egr i thëmë, no? Dobro, kamilica, majčina dušica. Majčina dušica. Aha. Evo to. To mi pa čajči. Potkočat. Evo ću tira bari pazmit. Evo šum te tjera. Ovo lepo i miriš? Evo šum te tjera, po nuk... I kom čun trekat, që tash për momente nuk ka si bini. Kako vas je, ko vam je pomogao u ovome? Këto nga ka ndimue u UNDP-a në trejnimet me Andrejo Primaveren, doktor Andreja Primavera, edhe Aldov. I proizvodnja povrća i voća može da bude isplativa, čak i ako se organizuje na malim parcelama, poput domaćinstva Rasima Maljokija. On je dobio plastenik za paradajz, papriku i krastavce. Nedavno je ovde posejan spanać. Nema kvadratnog metra kod Rasima, a da nije kultivisan. Nalazimo se ispred još jedne investicije u NDP-a. Reč je o rasadniku. Kako ide posao? Kako ste krenuli, kako ste zapravo i došli na ideju da se bavite ovim poslom? Ja sam došao na ideju iz Indipija, došli su jednom u školi, tražili ko ima uslovi, ko bi se privatio da bi radio to u plasteniku. Onda ja sam se prijavio, imali su još, mislim, kandidati, prijavili se, ali nisu ispunjavali uslove. Pošto ovde je ugrađeno sve, imam vodu, imam uslovi za to. Kako idu poslovi? Je li može, ovo je isplatljiva investicija, može od ovog da se živi dobro? Pa može. Dobro. Za sad je išlo ove godine odlično. Šta ste radili, šta ste sejali u plasteniku? Pa paradajz, paprike, krastavci,
salate, malo spanać i tako dalje. A sada vam zaista moram pokazati nešto interesantno. Na 20-ak kvadratnih metara nailazimo na jako zanimljive stvari. Rasime, recite nam, tamo je improvizovani rasadnik, je li tako? Da. Nije staklenik sve ono što smo mogli da vidimo? Nije, ovo je posebno. Hoćemo da vidimo šta ste tu spremili, kakav rasad? Pa sad nema ništa. A nema? To tek u martu. Rasadnik za paradajz, paprike, ono. E, a sad mi recite ova voda. Šta je ovdje? Ovdje je ribnjak. I ribnjak ide? Mini ribnjak. Jel išla, ima prirodna voda. Aha, hoćemo da vidimo mi to. Pa hoćemo da. Ajde da nam pokaže. Evo, vidiš. Tu su ribe. Samo je mutna voda. Pa... Pastrmke? Pastrmke, da. Ima i žuta i pegavasta pastrmka. E vi to za svoje potrebe ili... Pa za početak za svoje, inače imam namjeru da proširim to još. A kako radi ova tehnologija? Čekajte, vi imate ovdje bazen, jedan, drugi. Drugi, da. Voda koja se sliva odakle? Voda se sliva sa česmu. Ima gori izvor. Znači za pastrmku je bitno da voda bude protočna? Protočna, da ono... Svaka riba bez vode neće da uzme. Dobro, nije to sve. Šta još imate da nam pokažete? Pa imam i vamo prepelice, japanske prepelice. Ako... Pa ajde da vidimo. Bravo. Hoćemo do prepelice, ajde. Ajde. Evo, to su japanske prepelice, ima negdje oko... 50, oko 100 komada imam tu. Ovdje se hrana sipa. A čime ih hranite? Koncentratom. Koncentratom, da. Tamo im pojelica. Jaja ovdje izlaze. Skupiš ujutro. Izmet ovdje. Po čemu su bitna i važna ta jaja od japanske prepelice? Pa, jaja od prepelice su mnogo lekovita jaja. I hrana i lek. To koriste ljudi za mnogo bolesti, za astmu, pluća, srčane bolesnici. Koje su to komparativne prednosti, Dragaš, u odnosu na druge opštine na Kosovu i koliko je vaša snaga, ali i slabost, to što se nalazite u prilično izolovanoj oblasti na samoj tromeđi sa Albanijom i Makedonijom? Pik spori duat seksoj se... Puna të cilën e kemi realizuar, ka qenë fokusuar në tri komponente, në tri parime kryesore. Parimi par ka qenë puna në teren, të cilën kemi punuar me farmeret vetë. E dyta ka qenë fokus grupet me të cilët e kemi realizuar, me bashkë me farmeret. Dhe treta ka qenë analizat në tavolina, për desk review që e në qëjmë ne. Në basë të gjeturave, kemi punuar edhe mbi strategjit për zinxhirët e vlerës, të cilat strategji nuk janë draftuar vetëm nga ana jonë, mirë po brumit, them ashtu, është marrur nga ana e vetë fermerve. Sa i përket punës në realizimin tonë, kemi parë se Komuna e Dragashit posedon, të cilën edhe kemi ditur, posedon përparësi konkurruese shumë të mëdha, dhe të cilën kemi menduar që këto duhen të vëhen në pahë dhe të promovohen më tepër. Për këtë arsye, ne kemi punuar me fermerët dhe kemi tentuar që ata t'i organizojmë në grupe më në formë të shoqatave, të cilat mund të jenë më konkurruese në treg dhe të cilave ne do t'ju ndihmonin në aspektin strategjik në gjetjen e tregjeve të treja, si dhe lidhjen me shtetet përreth, sikurse që janë Maqedonia dhe Shqipëria. Ehej! Ovako sam ja zamišljao goru. Sve se čudim, san ili java. Oko mene prolazi 650 ovaca, jedan čobanin i 12 mirnih, šarplaninaca. Bogato, nema šta. Sve se mislim, ima nade. Vi ste jedan od posljednjih velikih proizvođača sira i uzgajivača ovaca i stoke u ovom kraju. Kako je to bilo nekada, kako je sad?
Velika je razlika nekada i sad. Zato sad infrastruktura, putevi imamo, struje imamo, mnogo je lakše. Ranije ljudi su morali ovde sejali, posle 100 kg ječam da bi našao 200. A 6 meseca treba da ga čeka. I vrlo je teško bilo za stočarane. No, za tursko vreme ljudi su išli sa ovce odavde u Grčko i vraćali su se. Kasnije i posle drugog svetskog rata su išli dosta u Đakovici, u Prizrenu, gde god nađu. Jeftinije da bi prolazili preko zime, jer nisu mogli da obezbede onoliko hrane ovde, niko nije mogao da obezbedi toliko hrane. A kako je danas? A danas je lakše. Jedan veliki farmer ako radi poslovno, mislim ako ume da posluje, ima na tržište seno, kamioni dolaze, putevi rade. Mehanizacija ipak, nemamo mi neku mehanizaciju, ali eto, poljska kosačica pa mnogo znači me na 10 ljudi. Ko je sve uključen u ovaj vaš porodični posao? Ovaj naš porodični posao, ja i 4 sina, a i moja žena i snaje pomažu. Ponekad i unuci mi pomažu. I držim preko leto jednog, dva radnika, ili za kosene, ili za ispašu jalove stoke, mislim, jagnadi i to. Kako stignete da sve uradite? Toliko ovaca, toliko... Mi radno vreme nemamo. Znači, od jutra do sutra. Da bi opstali. Si rezultat kryesor që do të mund të theksoja të projektit ton është pikë spari kryimi botë kuptimin nga anë e fermerve rrëth qasjes strategike dhe rrëth qështjes apo parimit për të bashkunuar ndërmjet vete, sepse kjo është forma e vetme që ata do të mund të jenë në treg nesër të bashkuar dhe të, në momentit që dalin në treg të jenë më tepër të njoftën nga anë e të tjerëve. Mendoj si rezultat kryesor nga ana jonë ka qenë organizimi i disa prej zinxhirëve të vlerave në formë të shoqatave dhe përpilimi strategjive të tyre me të cilën janë njoftuar vetë fermerët dhe kanë pasur mundësinë që nëpërmjet neve të penetrojnë nëpër tregjet të tjera në Kosovë. Shembull konkret do ta merrja zinxhirin e vlerës së frutave të malit, si dhe bindhe mjekësore dhe aromatike. Është realizuar një punë shumë e gjatë e lodhshme bashkë me fermerët dhe pjesa më e kryesore e sajna është realizuar, e cili ka qenë hartimi strategjive relevante për këto zinxhirë të vlerës që ne kemi punuar me to. Për vitin e arshëm synojmë që të vazhdojmë në mbështetjen e tyre duke bashkëpunuar me agjencionin zhvillimor rajonal në jug, në regionin e Prizrenit, ku këta fermerë do të mbështeten nga ana e UNDP-së në aplikimin e fondeve të ndryshme ndërkombëtare, mbështetje të vazhdueshme rreth çështjeve teknike të tyre, kërkesave e të tjera, si dhe do të përpiqemi në maksimum që ta ndihmojnë komunën Dragashit për implementimin e strategjisë së saj për zhvillim ekonomik lokal, natyrisht edhe ta bëjmë promovimin e tyre, e cila edhe kjo është e ardhmja, është e nesërmja, po vetëm jo kjo. Kemi shumë e shumë produkte tjera, të cilat mund të jenë konkurruese dhe e shenit se çfarë këto ne rastësisht nuk po i mbledhim, për atë arsye na duan që provojmë çaja, shpeshher e shenit se unë jam me grip, e kam shudzu këtë çaj për me kalu kolin dhe gripin. Videli smo samo jedan segment onoga što se u gori proizvodi. A sada sve to zajedno na jednom mestu. Vodim vas u lokalni etno restoran. Oh.
prijatno vam je ovdje? Hoćete mi reći, koje je to jelo tradicionalno ovde za ovaj kraj, za Goru? Ovde je tradicionalno jelo ovaj jagnjetina pod sač i na skaru. To je najtradicionalno, dok je ova sezona. Je li to gosti kod vas najčešće naručuju, traže? Da, da, da. A po čemu je posebna i karakteristična ova jagnjetina iz Gore? Pa to je od starih davnih vremena, to ovde imalo je dosta stoke, stočarstvom se svi balili, ali nisu pripremali ovako kao po restoranima. Kažu vaši stariji meštani ovde iz Gore, nekada se svaki breg, svaki brežuljak beleo stadom od stada ovaca. Jeste, sada tako. Nije? Sad nema ni jedno, ovde, pogotovo u naše selo, u Radiši. A zašto je to tako? Evo, svi su vani, dok su bili ovde po Kosovo, ipak imalo je nekoga i radnju i sa zemljoradnjom i ovaj stočarstvo. Dok sad, odmah posle ovog rata, svi su pobegli vani, ostali su samo stari ljudi ovde. Ko će da čuva to? Hvala vam, svako dobro, doći ćemo opet. Gledali ste emisiju Agrar iz opštine Dragaš. Videli ste da se ovde može živeti od poljoprivrede, ali svakako razvoj turizma u mnogome bi doprineo i razvoju poljoprivrede. Pozdrav iz srca Gore, gledajte nas ponovo na kanalima Nezavisne TV mreže.